U Trebinju je potpisan protokol o poslovno-tehničkoj saradnji Turističke organizacije grada Trebinja i Turističke organizacije Beograda. U Trebinju je Marija Vujović koja će nam reći koje konkretne ciljeve ovaj protokol donosi. Protokol označava zajedničko istupanje i promociju turističkih organizacija Trebinja i Beograda. Osim jačanja prijateljskih veza ova dva grada, radit će se i na stvaranju uslova za što bolju saradnju između privrednih i turističkih subjekata ova dva mjesta. Osnovni cilj potpisivanja protokola jeste unapređenje međusobne saradnje u oblasti turizma koja je uspostavljena početkom godine. U buduće će se raditi na umrežavanju i promociji turističkih odredišta Trebinja i Beograda, ali i kvalitetnijem ukupnom razvoju turističke privrede dva grada. Naravno da je za Trebinje, kao i druge značajne gradove u Republici Srpskoj, Beograd jedno od najvećih tržišta na koji se izlazi. Beograd je grad od 2 miliona stanovnika. Beograd je, dakle, Trebinju veoma značajno tržište, a mi smo tu da pomognemo. Kao jedna od najvažnijih ideja ovog protokola istaknuto je zajedničko medijsko i marketinčko predstavljanje turističkih organizacija Trebinja i Beograda na inostranim tržištima. Veoma važna je i promocija kako Beograda u Trebinju, tako i Trebinja u Beogradu. Ono što je vrlo značajno za turističku organizaciju Trebinja je to da ćemo kroz određene transfere znanja i iskustava od ovih ljudi uspjeti da prikupimo neke informacije i uopšte da napredujemo u određenim segmentima turizma koji u Trebinju možda nisu dovoljno razvijeni. Predstavnici turističkih organizacija istakli su da su Beograd i Trebinje gradovi povezani ne danas, nego oduvijek i da te veze nisu samo prijateljske, već i poslovne, pa tako potpisivanje ovog protokola predstavlja samo formalizovanje odnosa koji odavno postoje.